Pozdrav auditorijom u radio televiziji Stara Pazova. Vi ste u emisiji Dobar primjer, a sa nama je danas Teodora Bursać, pre dve godine učenica generacije Staropazovačkih gimnazija, a sada je studentkinja filozofskog, odnosno filološkog fakulteta u Beogradu. Dobar dan, dobro nam došla. Dobar dan, hvala što ste me pozvali. Ovo džak generacije je ovaj lepa titula. Kako se sećaš tog perioda da se vrati u malo na to učenje pre nego što budemo razgovarali kako je sad na fakultetu u Beogradu? Ja se potpuno slažem. Dja generacije je jedna izuzetna titula i pripala mi je izuzetna čast da baš ja eto, zajedno sa a, koleginicom Sofijom dobijem tu nagradu. A, nije došla potpuno neočekivano. Ona je došla kao rezultat velikog zalaganja, truda, i uh, svesno sam pokušala da je osvojim. Uh, odnosno, u uh, osnovnoj školi ja sam bila Vukovac, uh, što je došlo sasvim neočekivano kao rezultat također zalaganja i truda. Uh, vukovac sam uh, bila, ali nisam bila džak generacije. Međutim, u srednjoj školi sam odlučila da, da probam da preskočim jedan cepenik i da postanem i dja generacije što sam uspela. A to je zanimljivo da si ti menjala, kako da kažem, taj odnos i prema učenju, prema školi i nekako mi skromno zvuči kao da nisi ni znala da ćeš biti vukovac u osnovnoj i da te to nekako zateklo, ali da si u stvari morala se da imaš sve petice u svim ja, razredima. Zapravo. I kada si se ti to osvestila i kako si počela da da računaš na takav uspjeh? Zapravo, ja uopšte nisam ni znala što znači biti Vukovac. E, tako da, meni je bilo samo važno da imam sve petice. Zapravo, kada sam bila mala, na samom mom početku, ja nisam voljela da idem u vrtić. E, bila sam na dopunskoj iz matematike u drugom razredu i e, nekako peti razred je bio prekretnica. Tada sam shvatila da je... Uh, učenje zapravo nije toliko teško, da nije veliki bauk i šarolikost predmeta me je privukla. Uh, mnogo mi se sviđala istorija uh, iz koje imam posebnu pohvalu. Uh, također išla sam na bezbroj takmičenja u osnovnoj školi. Uh, međutim, u srednjoj se to svelo na tri i svake godine sam uh, išla na republička takmičenja kada sam učestvovala iz uh, hemije, fizike i srpskog jezika. Odlično, to, to su različite interesovanja. Ako ističeš ne znam, raznolikost predmete i taj peti razred, da li to znači da se ti uh, počela u petom razredu da učiš sama? Mislim, sada je veliki problem to učenje uh, za džake u savremenom našem dobu. Malo ko je savladao tu vještinu učenja sama? Ja se potpuno slažem, ali ja od samog početka učim sama. Nisam nikada uh, učila sa majkom, na primjer. Moja majka je učiteljica I međutim, nismo nikada imali taj odnos da ona meni pomaže oko učenja. Znači, uvek sam svoje obaveze ispunjavala sama, obavezu su nadirale kako sam bila sve starija i nekako sam uspela to da ispunim. Uh, što se tiče... Kako si radila? Da li sad pojednostavljeno rečeno, da li si odmah kada dođeš iz škole radila domaći? Kako tako, te ja sam gledala? bila veliki štreber. <laughs> znači, što kaže moja razredna i srednja škola, štreberčina, stara. <laughs> Mislim, tako žargonski da se izrazim. A ko ti je bio razredni? Uh, Tamara Kovačević, Dobro. profesorka uh, latinskog i francuskog jezika. Uh, tako da, uh, Nekako sam uspevala da te obaveze ispunim. Pa dobro, to se kaže štreber, ali možda je to dobra organizacija. Jer nekako jeste najbolje, mislim, to se savjetuje deci da dok se sećaju onoga i škole i sa časa, da odmah nešto urade. Mislim, to bi tako trebalo da bude. Ne, mord, se kaže štreber, to nekako ne zvuči dobro, ali je dobra Pa, iskreno, dobra to neki uh, smatraju pogredno, ali meni je sada to onako veoma ostala kao simpatična uspomena iz osnovne i srednje škole. Uh, a što sam htjela da kažem, da, danas deca imaju problem dosta sa koncentracijom, to je istina, zbog društvenih mreža i zbog svega ovaj, što se dešava u u tom pogledu, Ali ovaj, smatram da koncentracija i disciplina se uče vremenom. Znači, prosto što više obaveza, što bolja organizacija i to je rezultat jednako dobar uspeh. Znači da u osnovnoj školi nisi imala samo učenje kao obavezu, imala si još neke aktivnosti? Tako je. Imala sam, tokom, na primjer, osnovne škole, sam išla na dramsku sekciju aktivno i na rukometnu sekciju. Uh, Takođe, u srednjoj školi tokom odne, online nastave sam išla na uh, Kickbox, uh, ali ovaj, uh, morala sam da prekinem to uh, nakon online nastave zbog putovanja, jer mi je oduzimalo dosta vremena. Nismo pomenuli, ti kažeš da si kodniševčanka. Da. Dobro, ali živiš u Šimanovcima. Tako je, sa majkom. I putovala si iz Šimanovaca u gimnaziju. Tako je. Uh, znači, autobusi su tada, m, verovatno i sada, bili jako redki. I to mi je oduzimalo dosta vremena što se tiče učenja i slobodnog vremena. Da. Kako je sada kada putuješ u Beograd? Putuješ u Beograd Tako ili stanoješ? Stanovala sam jedno vrijeme u domu, ali sam shvatila da mi je mnogo lepše da putujem od kuće zato što sam navikla jednostavno na toplinu doma i... To je nešto što je neprocenjivo i nezamenjivo u današnjem svijetu koji je jako hladan i koji jednostavno... Kada ste negde sami, osjećate se otuđeno i, i ja to nisam mogla da podnesem, tako da sam se vratila kući <laughs> i oberučke ručke su me primili nazad. A dobro, razumljivo. A, kako se sećaš gimnazije, rekla si da si bila i osnovna na različitim tak takmičenjima iz prirodnih i društvenih nauka. Tako limonka, je. A posle se više orijentisala na istorija srpske. Da. Znači, ja sebe ne mogu da svrstam ni u prirodnjaka, ni u društvenjaka, bez obzira na to što idem na filološki fakultet. Znači, u početku su interesovanja bila istorija, u početku književna olimpijada, da bi se kasnije to svelo na fiziku, hemiju i književnu olimpijadu. Dakle, interesovanja su se menjala i to je nešto na što sam ponosna jer imala sam priliku, na primjer, iz hemije da... Pošto sam prošla na praktičan deo, bila sam treće mjesto na okružnom u Novom Sadu tada, prošla sam na Republičko. Na praktičnom delu imala sam priliku da radim u jako velikoj laboratoriji koja je opremljena svim svačim u Novom Sadu. I tada sam imala priliku da se susretnem sa, na primjer, mešanjem različitih substanciji da bi dobili proizvod sa titracijom također prvi put i to je našto na što sam jako ponosna. Koja je to bila godina gimnazije i koji razred? To je bio prva godina, prva godina gimnazije, također tada sam bila i na Republičkom iz fizike i na Republičkom iz knjižene olimpijade. Pa, odlično. Koliko ti je vremena trebalo da učiš tada? u gimnaziji, koliko dnevno? Napreći. Ja sam osoba koja je dosta stvari pamtila na času, koja je izuzetno bila aktivna, što su moji profesori primećivali i samim tim hvatala sam beleške već tada, što, mnogi, što je mnogime problemi na fakultetu, tako da nije mi bilo neophodno previše vremena. Kada su tu kontrolni i kada se približe onda malo više, ali redovno učenje je definitivno ključ uspeha. Da li bi rekla da je i gimnazija ispunila tvoje očekivanja? Gimnazija je svakako ispunila moje očekivanja u svakom smislu uh, od prijatelja preko uh, kvalitetnog obrazovanja, kvalitetnih profesora, zaista uh, profesori koji po mom mišljenju mogu da pariraju profesorima drugih gimnazija u Beogradu zato što jednostavno po stepenu znanja koje sam ponela iz gimnazije, poredeći se sa svojim vršnjacima, smatram da je to nešto što ovaj, što je i tekako realna situacija danas. Imala si priliku da kao gimnazijalka budeš i u Petnici, to je istraživačka stanica poznata u Srbiji. Tako je. Znači, ja sam učestvovala u različitim projektima u gimnaziji, to su istraživačka stanica Petnica, organizacija Crveni krst i projekat cijenka na poslu. Dakle, istraživačka stanica Petnica je jedna veoma stara organizacija koja se bavi, dakle, mladim talentima, da kažemo mladim učenicima koji su spremni da podele svoje veštine i nauče nešto novo. Dakle, istraživačka stanica Petnica nudi raznolika, raznolika raznolike odseke jednostavno kojima, kojima znači, učenici mogu da se opredaju. Da li si ti birala se tamo čime ćeš da se baviš? Tako ili? je. Znači, vi imate ponuđen formular u kom napišete da, koju, koji smer želite i ja sam izabrala arheologiju. Arheologija me je privukla zato što sam ja u prvi mah volela istoriju i onda mi je to nekako bilo Uh, želela sam da vidim kako izgleda to neki, neki taj praktičan deo. Shvatila sam da je to uh, veoma lepo zanimanje. Tu smo imali priliku, na primjer, da kopamo tumul, uh, da sastavljamo kosti ljudske, uh, da sastavljamo životinske kosti, da se bavimo, recimo, patologijom kosti. Uh, na različite načine smo se susretali. Sa pisanjem seminarskog rada sam se prvi put susrela tu, uh, što je bilo u početku jako stresno, ali veoma zanimljivo i uh, naravno to mi je dosta pomoglo i na fakultetu. Jesi ti išla na neka nalazište? Ovim uh, išli smo u uh, petnicu pećinu koja se tu nalazi u blizini uh, i onda su nam ovaj, objašnjavali, na primjer, zašto, zašto su ljudi uh, kako da kažem, pravili ručak recimo, u praistoriji, uh, baš na mestima gdje je osvetljeno. Da. To je zbog toga što je tu jedina svetlost i tu su ono, mogli da se snalaze da vide. Da, da, da. I... Neka praktična stvar. Tako je. Dobro, ali nije te arheologija baš potpuno privukla? Tako je, arheologija je jedna od mojih strasti, ali ovaj, nije. Ipak sam se opredelila na kraju, kada sam završila gimnaziju, to je pred sam kraj, trebalo je izabrati i fakultet, kojim, znači zanimanje kojim ću se baviti. Dakle, između dva fakulteta sam se tada dvomila. Na kraju sam izabrala da to bude da to filološki. bude da. filološki fakultet, tako je. Mnogo sam srećna zbog toga. Posle, trebalo mi je vremena da shvatim da je to zapravo pravi fakultet za mene. I to sam shvatila tek na kraju druge godine, nažalost. Što je nažalost to? Mislim, imaš, još si na fakultetu, imaš vremena. Uh, nisam u početku bila sracna što sam to upisala. Uh -huh. Međutim, uh, kako je vreme prolazilo, shvatila sam da je zapravo to ono što ja želim i to je ono uh, čime bih ja zapravo voljela. E, odnosno, moj fakultet nudi veliki izbor zanimanja. Uh, to nekako uh, dvoglas je koja vlada između prosvete i uh, humanih nauka poput, uh, recimo medicine. Neko kaže nije koherentno, ali ja bih, ne bih se složila sa tim. Na primjer, Jovan Jovanović Zmaj je jedan da. od uh, primjera za to. Da. Um, Pomenu se Crveni krst, da to ne zaobiđemo. To je najstarija humanitarna organizacija. Je si imao neki konkretan povod da se priključiš njima ili ti je to bilo... Pa, zapravo to je došlo neočekivano. <laughs> da, da. A, moja razredna je Uh, u tom, toj drugoj godini uh, uh, pitala da li neko želi da se priključi organizaciji Crveni krst i da učestvuje u projektu uh, koji oni sprovode tada. Uh, ja sam bila veoma radoznala da staznam o čemu se radi i tu su, me, tu su me zapravo i uključili u tu organizaciju. Zapravo radila se o bezbjednosti na internetu i projektu Odeberi mudro, projekt, Odeberi pametno, gdje smo mi trebali da a, znači, prođemo obuku i da pomoću te obuke a, objasnimo ostatku odeljenja, odnosno ne samo odeljenja, već i tadašnje prve godine. Uh, znači, šta znači zapravo bezbednost na internetu i tako dalje, stvarima vezanim za IKT tehnologije, odnosno informacijno-komunikacijone tehnologije. I kako si se snašlo u toj komunikaciji tada sa vršnjacima, ali inače ovako ipak malo ex Tako je. Meni je bilo uh, veoma lepo i zaista prijatno da uh, svojim vršnjacima uh, koji su tada uh, bili veoma fini i vrlo su nas fino Ovaj, ugostili, pošto smo radili i uh, u drugim školama, ne samo u gimnaziji. Uh, meni je bilo izuzetna čast da, da sa njim podelim svoje iskustvo i uh, nekako uh, osjetila sam da je ta profesija prosvetna zapravo jedna od onih kojima ja želim da se bavim kasnije. Uh, to su bili ti neki prvi trenuci, da kažem. Dobro, sad se vraćamo na fakultet. Šta ti se sada dopalo na fakultetu? Posebno šta je to što te je sad prelomilo da kažeš da si ipak dobro izabrala, a nisi u prvi mah to baš želela? U prvi mah sam ja smatrala da to je zapravo nije za mene, pošto kada upisujemo ovaj fakultet, kada upisujemo filološki fakultet, filozofski fakultet. Uh, uglavnom, ljudi smatraju da žele da budu profesori, da žele da budu nastavnici, da žele da se bave prosvetom. I ja sam nekako... Ili ga upisao iz ličnog zadovoljstva, što je priličan luksus, da. Prilično, da. Priličan luksus, pogotovo u današnje vrijeme, da. ali... Ovaj, uh, nekako ja sam smatrala da nije samo prosveta ono što ja, ono što ja zapravo želim, i da bih ja volela i da na neki način pomažem ljudima. E, sada, ja sam shvatila toko mojih studija da ovo nije a, fakultet koji nudi samo to, odnosno on mud, nudi dosta ovaj, a, drugih zanimanja, a to su, recimo, posao novinara, posao bibliotekara, spikera i a, drugih, ovaj, a, drugih profesija sličnih tome. Da, pa dobro, to nije tako česta pojava, ali u svetu jeste da se neke uslovno rečeno prekvalifikacije mogu desiti, a da je bitan nivo obrazovanja. Znači, sa akademskim obrazovanjem negde možeš biti primljen na neke sasvim druge poslove, pa se računa da ćeš brzo savladati to, na neki posao u banci ili tako nešto. Ima primjera naših koji su otišli sa sasvim nekih humanističkih nauka u neke zemlje ovaj zapada i radili su nešto sasvim druge, ovladali tim nekim drugim poslom. Tako da, ali ovo što kažeš da dobijaš osnovu svakako za novinarstvo, za komunikacije, to sigurno. Na fakultetu srećeš mlade profesorke koje moramo da pomenemo budući da su naše odavde, Nina Đurić i Bojan Antonić. Svakako. A... Uh, One su učestvovali u raznim projektima ovdje u Stare Pazavi i drago mi da su bile moje sagovnice u nekim terminima ranije i vrlo su uspešne i sada u svom poslu, tako? Tako. je li tako? Mina je profesora, a Bojana je na putu da bude, možda. <laughs> Bojana je i dalje na doktorskim studijama. Uh -huh. Moram da izuzetno, izuzetno da izrazim veliku čast što su baš one što, iz našeg mesta, jer su to veoma hvaljene i cenjene persone na mom fakultetu. Profesor Kamina je profesor 20. veka i naslednica Aleksandra, profesora doktora Aleksandra Jerkova. Ona je jedna od veoma poštovanih i uvaženih profesorki kod nas. A što se tiče Bojane Antonić, ona je sada trenutno radi u biblioteci kod nas na katedri. Ona se svim silama zalaže za, za za nas studente i zaista veoma fina i učtiva osoba. Znači, Bojana Antonić je predložila dekantki Filološkog fakulteta da Uh, ako se ostvari dovoljan broj uh, studenta na našoj opštini, odnosno opštini Stara Pazova, da će uh, ona, uh, to je dekanka, organizovati prevoz za studente. Ja znam da. Tako da ovaj, uh, ona je zaista ovaj, posvećena i vrlo požatvovana i ja zaista uh, imam veliku čast da njih poznajem i I čini mi se da su obe ovaj, omiljene od strane studenta. Ne samo je, tako da ti tako misliš, nego tvoje kolege. Jel? Tako je. Dobro, kakav ti je taj odnos sa kolegama? Kako se vama čini studirate nešto što sada nije tako popularno u stvari? Više nekako arhajično skoro preostalo uopšte književnost u odnosu na IT tehnologije i tako vidi se i po prijavama sad studenta što žele da studiraju Ne znam koliko se opredelje, i kakva je gužva kod vas i da li jeste, a mislim da baš i nije u odnosu na ove fakultete tipa organizacijalne nauke i tome slično. Naša katedra je veoma mala. Znači, tu je negde 30-ak studenta po godini. Međutim, imamo tri smera. To su smer za srpsku književnost i jezik, smer za srpsku književnost i jezik sa komparatistikom i smer za srpski jezik i književnost. A tvoj je smer sad koji je tvoj smer? Je Srpska književnost i jezik. Znači, u svakom od tih smera smerova po a, dakle, oko 30-ak studenta. Znači, nije veliko. Interesovanje znatno opada. Smatram da je to zato što su a, uslovi jednostavno a, danas takvi da a, su to, iako su brojna zanimanja koje sam navela, da su jako slabo ocenjena i da su a, slabo plaćena, što je, danas, ovaj, što, se, što je danas na ceni, kako da kažem, danas se samo to gleda. Jednostavno. Mislim, Dobro, ali znači vi koji studirate, onda ste baš to izabrali. Tako je. To se uglavnom radi iz ljubavi, što vi kažete. <laughs> Ili a, jednostavno iz neke strasti, nekog zadovoljstva i mislim da je. Ali svakako da, da posao prosvetnog radnika je ono što baj, preovladava među, među kolegama, među željama kolega i to je... Ne... Dobro, čini mi se da ćete naći posao budući da je isto trend u prosveti nedostatka biće bez malo svih kadrova. Tako da, tako da ćete naći posao od te vrste, Jas, iskle, a možda naravno. i onaj drugi. I da li kao studenti imate, nekada je to bila razbena studenta i tako dalje, ugor, možete da ugostite ljude koji u, u, u drugim državama uče srpski jezik, na primjer? Tako je, mi slučaj. imamo, na primjer, dosta ljudi iz Afrike koji dolaze kod nas na fakultet, ali uglavnom oni ne dolaze na katedru za srpski jezik, već na neke druge katedre. Na primjer, imali smo... Uh, studenta koji je iz Poljske. Uh, mislim, to naravno nije Afrika, već... Uh, Dobro, nema <laughs> veze, da. Ali mislim, on je bio kod nas uh, na izbornom predmetu i uh, imali smo zajedno staroslovenski jezik. Uh, on je, dakle, jedan od boljih studenta iz Poljske koji je zapravo završio dva fakulteta. On je tamo završio arheologiju baš a kod nas je došao uh, da studira uh, svoj jezik zapravo. Dobro, I to je zanimljivo. Da. <laughs> da li imaš vremena, putuješ iz Šimanovaca, uh, dobro se organizuješ kako stvari sto izgleda. Nadam se. Koliko <laughs> imaš sadir. vremena za nešto osim fakulteta? Da li imaš neke druge interesovanje? Da li se baviš a, još nešto? Neči... Psihofizičku kondiciju Na primjer, <laughs> održavam da. tako što... Um, Znači redovnim šetnjama u prirodi kada imam za to vremena i volim da slušam klasičnu muziku. Zapravo Vivaldi, četiri godišnja doba najčešće slušam, to mi je to mi je, to me održava, da kažem. Uh -huh. Pa dobro, jel posjećaš neke koncerte i mislim lepo je to Iskreno, Nemam toliko vremena dok sam bila u domu, išla sam u teretanu pošto je bila blizu, ali nisam, ovaj, mogla time da nastavim da se bavim zbog zbog jednostavno vremena oko prijevoza i da. to je to. Da. I malo komplikovano. Da li ovaj, pomenuli smo već ovaj IT sektor i elektronsku eru u kojoj smo, digitalizaciju svega i svačega i kako se to tebi čini? Da li ugrožava ne samo vašu profesiju, nego i uopšte komunikaciju među ljudima? Da li ti se to dopada? Da li se nalaziš tu i kako vidiš svoju generaciju u cijeloj toj priči? Možda se malo preteruje, sad sado ne znam veštačkom inteligencijom i tako dalje. Kao ma veoma interesantna čili? tema, s obzirom na to da može da se poveže sa mojim fakultetom. Jednostavno mi imamo mi smo preplavljeni digitalizacijom. I to je nešto što je neminovno, to je nešto što će se nastaviti, ali mi imamo, na primjer, baš jedan predmet koji sam ja slušala ove godine, internet i književnost u nastavi. Dakle, ja sam baš pisala o digitalnim bibliotekama, što mali broj ljudi zna i da to postoji zapravo. Digitalne biblioteke imaju prednosti, Veoma, ali ja smatram da ništa ne može da zameni štampanu knjigu. Uh, naprimjer, biblioteka uh, ima prednosti digitalno u tome što jednostavno uh, ona korisniku dovede knjigu. Znači, ne moramo fizički biti u kontaktu sa, sa bibliotekom kao tradicionalnim mestom. Uh, također, uh, naprimjer, mogu istaći uh, Milivoja Anđelkovića koji je deo, to je naš dramatur, poznati novinar, književnik, koji je deo svog opusa posvetio upravo toj elektronskoj, elektronskoj mediji. Da, mislim, o tome može da se priča satima, jer o uh, hipertekstu uh, ima, ima mnogo što da se kaže, na primjer. Uh, onda, uh, što se tiče još digitalnih biblioteka, uh, mogu da kažem da postoji jedan sajt koji se zove COBIS, i na njemu mogu da se pronađu, znači, koja knjiga ima u kojoj biblioteti, što je posebno a, pomaže studentima ili ljudima koji vole da čitaju. Da, pa svakako treba koristiti pogodnosti i mreža i internete i tako dalje, ali šta misliš, pa taj upliv recimo... Evo društvenih mreža i koliko ti vremena odvojaš za to, na primjer? Pa iskreno, ne mogu da se pohvalim da malo vremena provodim na društvenim mrežama, ali kada je to... U slobodno vrijeme provodim dosta vremena. Posježam za zabavom, uglavnom kao i većina ali ovaj, kada je to u, kada je su u pitanju predavanja i kada je vrijeme predavanja zapravo oktobar, novembar, decembar i tako dalje, onda ne on toliko vremen da provodim na društvenim mrežama i to se svodi na minimum. Dobro, ali ne misliš da Mislim, može svako da kontroliše kako druge oblasti, tako i svoje bavljenje društvenim mrežama? E, smatram da može, može to da se iskontroliše, ali da je danas to ovaj, teško, jako teško. I da ovaj, društvene mreže pomažu ne samo u zabavi, već društvene mreže mogu da pomognu i učenju. Ako se koriste na pravi način te društvene mreže, one dosta mogu da doprinesu e, i obrazovanju i nekim na primjer, ja, ja sam dosta kreativna uh, i neke ideje pronalazim na uh, društvenim mrežama. Pa naravno, mislim, informacije. Čini mi se da svaka profesija može da nađe nešto tu korisno za sebe. Ukoliko vlada svojim vremenom čovjek tako i društvenom je. mrežama ne obrnuta. Tako je. Kako stvari staje ti? Uh, meni je simpatično kad si rekla da si, si odlučila da pokušaš da budeš džak generacije, pa ti je to uspelo. Pa si sad negdje na drugoj godini ovaj, ti se dopao fakultet koji studiraš. Mislim, to je interesantno, ne odustaješ. I odluke koje doneseš uglavnom sprovedeš Spontano. da, da, ispuniš i ovaj, kako ti to uspeva? Mislim, šta je ključ, kako se ono kaže, tvog uspeha? A, svakako disciplina, naporan rad i dosta odricanja. Uh, Nažalost je tako, ali prosto moramo da se odreknemo nekih stvari koje nam se u tom trenutku čine primamljivim uh, da bi uspeli da ostvarimo nešto što će nam kasnije biti uh, lepa uspomena ili lepo sjećanje. Jer svakako uh, ja ne smatram da Sve, sve te velike uspehe, da su oni bespotrebni. Oni su veliki pocitica i zadalje i smatram da su jako bitni i da treba da se istaknu. Da, naravno. Pa nisu bespotrebni sigurno. Samo je pitanje koliko ovaj, se teško do njih dolazi i čini mi se da u tom slučaju nije to tako teško. Pogotovo ovaj deo je izuzetno važan što si rekla da ti si to uradila sama. Mislim, i naučila da učiš kako da učiš i da u tome imaš uspeha. To je Hvala, Hvala baš... vam Hvala. iskreno na tome. Ovaj, pa da kažem i... I jeste i nije bilo teško, zato što ako nešto volite i ako nešto jako želite, onda je to prilično ovaj, moguće, po mom mišljenju. Ali ovaj, bili su to, naravno, teški kontrolni, prijemni ispit za koji sam se spremala. Sve nešto novo, recimo, što je bilo neočekivano, iznenadno. Ali sve se to jednostavno da rešiti uz dobru organizaciju, uz samu disciplinu. I eto, to je. Jesi imala prilike da uđeš u razredi sada kao student? Da. da možda održiš neki čas? I da li si spremala možda nekog za prijemni ispit iz bilo čega? Ovo je jako lepo pitanje. Imala sam priliku da, da budem na zameni jednoj profesorki srpskog, Slađani Radivojević, neko vrijeme sa učenicima. Naravno, ja ne mogu da se poredim sa njenim iskustvom, znanjem i tako dalje, ali imala sam, imala sam tu sreću da predajem odeljenjima u Šimanovcima i u Karločiću. Uh, deca su bila izuzetno divna. Uh, ja sam shvatila da, po, da postoje uh, mnogo, mnogo pametna, mnogo uh, deca koja su tako zainteresovana. Ja to vama ne mogu da opišem koliko Koj su oni. Koji razred je oni... to bio? Uh, to je bio peti razred, osmi razred i šesti razred. Uh -huh. uh, znači, deca su toliko, uh, naravno ima nezainteresovanih i demotivisanih, ali uh, meni su se posebno, posebno, znači, posebno su mi zapala za oko deca koja žele da rade, koja su, da kažem, na neki način zainteresovana za više od onog što mi možemo da im ponudimo. I ja bih takvoj deci savjetovala, na primjer, boravak u petnici ili, ili nekim drugim institucijama koje mogu da im pruže jednostavno nešto što škola u tom trenutku ne može, ne zato što je nije u stanju da tako nešto uradi, već jednostavno nemamo ni dovoljno vremena, a ni dovoljno sredstava da tako nešto uradi. Inače bi mogli kao profesori da se možda više posvetite nekoj Tako talentovne deci. Tako je. Kreativnost profesora je isto jako značajna, po mom mišljenju. Dakle, razdjelanice razne, razna, na primjer, časovi ugledni, časovi u prirodi, sve to može da se sprovede, ali jednostavno smatram da nemamo dovoljno vremena i da je to nekako, to je vrijeme ono što nas ograničava. Također smatram da deca, pošto jedan moj profesor je izjavio da nije u redu što su na istom mestu zapravo studenti koji imaju šestice i studenti koji imaju desetke. Ja se sa tim ne bih složila jer smatram da svaki student da mu je potrebno samo vreme, ako je dovoljno zainteresovan za ono što radi, da može da ima desetku. Da, da, to se si sigurno ne može odnositi na studente, ali na učenike? Uh, smatram da učenici, uh, da jednostavno, znači učenici, pogotovo u osnovnoj školi, uh, nisu na uh, istom stepenu zainteresovanosti, da nisu ovaj, uh, jednostavno podjednako... Uh, ne znam kako da se izrazim najbolje, da me neko ne shvati pogrešno, ali studenti i učenici u tom pogledu zainteresovanosti. Recimo, neki učenici su meni postavljali pitanja takva da sam se i ja jednostavno zapitala pa da li je moguće da me ova pita dete u petom razredu. Svakako vam onda treba omogućiti nekako jednake šanse. Tako, da. Je. Da. Da. Tako je. Tako je. Slažem se. Hvala ti mnogo, Teodora. Hvala Želim vam. ti mnogo uspeha u karijeri. I, ovaj, do i da završiš fakultet i da napreduš onako kako ti se bude Puno. dopala. Hvala.